U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Susret sa uzvišenim Allahom. Kruna ovog veličanstvenog putovanja je susret sa uzvišenim Allahom, boravak u uzvišenom prisustvu, na zadovoljnom mjestu kod vladara moćnoga. Kada se našao u ovoj blizini i na mjestu munadžata, poslanik alejhi selam uputio je pozdrav riječima: At-tahijatu lillahi, as-salavatu, at-tajibatu. A Allah dželešanuhu odpozdravio je riječima: Assalamu alejka, ejuha nabiju, wa rahmatullahi, wa barakatuhu. Poslanik alejhi selam vratio je selam na sve dobre robove, nikada ne zaboravljajući svoj umet. Assalamu alejna wa ala ibadillahi salihin. Na ovom časnom mjestu Allah dželešanuhu je podario najveći dar, 5 dnevnih namaza, obećao oprost grijeha onim ljudima iz umeta koji ne budu činili širk i obećao nagradu za dobro djelo od 10 do 700 puta. Naš mirađ, napredovanja ka Allahovoj blizini i njegovom zadovoljstvu ostvarujemo svaki dan kroz abdest, namaz, tesbih i dove. Svi muslimani su kadri duhovno iskusiti mirađ, dok u slučaju blagoslovljenog poslanika alejhi selam i samo u njegovom slučaju mirađ nije bio samo duhovni, nego i tjelesni.